krive lutke ili šta nije krive. Ili su ovo pravilne. Ko će vezati? Možda su i dječaci. Ako su se tam, onda moguće. Pa sve su šanse da jesu. Puno je Gordon Ramsay, znači više sam... Gordone, nismo zadovoljni s tobom. Ošte nismo zadovoljni, Gordone. Nikad nisam bio u Caesar's Palace. Veliki prema sobi. Da, to ne. Dobro. Ja znači,